Zagrebačka filharmonija je jedan orkestar sa bezbroj glazbenih doživljaja. Pridružite nam se u sezonu, pretplatite se, svi oni pretplatnici koji do kraja ovog mjeseca se pretplate i uzmu jedan od abonentskih ulaznica imaju pravo na dodatni popust koji je iznimno bitan i velik za uistinu fascinantan koncert koji ćemo držati 21. listopada u Zagrebačkoj areni sa Placidom Domingom.